Gost Tuzle danas. Studija mapiranja institucionalnog kršenja ljudskih prava u Bosni i Hercegovini predstavljaju slučajeve kršenja tri ljudska prava te zaključke i preporuke za unapređenje stanja u ovoj oblasti u našoj zemlji. Autor ove studije je profesor dr. Aleksandar Ivanović, vanredni profesor krivičnog prava Pravnog fakulteta u Lukavici, a koji je gost Tuzle danas. Dobar dan i dobrodošli u program RTV7. Dobar dan i hvala vama na pozivu. Čast mi i zadovoljstvo da budem u vašoj emisiji. Evo, pomenuta studija se odnosi na kršenje tri ljudska prava, pravo na slobodu mišljenja i izražavanja, zatim pravo na slobodu mirnog okupljanja te pravo na slobodu kretanja. Zašto ste evo studijom obuhvatili baš ova tri prava? Pa ako pogledate suštinu ova tri prava, one su, da kažem, ključni za uspostavljanje demokratskih procesa u jednoj zemlji. Ako se ne možete kretati, ne možete dolaziti do informacija, ne možete biti u kontaktu s ljudima, nećete znati šta se dešava. S druge strane, ako nemate pravo na slobodu izražavanja i mišljenja, onda ne možete reći šta vam smeta, ne možete iskazati svoje potrebe, ne možete primati informacije. I na kraju treće, pravo na slobodu mirnog okupljanja jeste da zajedno sa svojim istomišljenicima izrazite neki stav, kritiku, predlog. Dakle, ova tri prava su pre svega, ajde da kažemo slobodno, bez da uvažim, da omalovažim druga ljudska prava, ali kad je u pitanju uspostavljanje demokratskih procesa u jednoj zemlji, oni su najvažniji. To je jedan razlog. Drugi razlog jesu naravno neka dešavanja koje su bile u prethodnom periodu u Bosni i Hercegovini, negde 2012. 14. recimo protesti Parke Naš u Banja Luci, protesti ovde u Tuzli, radnika Dite, onda protesti kod izgradnje hidroelektrana Krušice, kasniji protesti koji su se desili 2018. u Banja Luci za pravdu za Davida. U tim svim situacijama su dosta kršenja ljudska prava od strane institucija. Pre svega, dakle, žrtve su bile ljudi koji su izražavali svoje mišljenje na ovaj način. Tako da je naša ideja bila da kroz ovaj projekat identifikujemo sva ta kršenja i ponudimo neka rešenja u smislu da se te stvari ne ponove, odnosno da se politike zaštite ljudskih prava u Bosni i Hercegovini u nekom budućem periodu znatno naprede. Da. Evo riječ je o istraživanju koje je trajalo 4 mjeseca. Koje su to konkretni pokazatelji i zaključci do kojih ste došli tada? Pa ajde da kažem, zaključci su istraživanje jako obimno. Dakle, sama studija ima oko 266 strana A4 formata, dakle da je to, treba dosta vremena se sve pročita, ali ajde da sumiramo zbog vaših gledalca. Dakle, prvo jesu problemi u smislu zakonodavstva, dakle da je samim, da kažem, neadekvatnim odredbama došlo do kršenja ovih ljudskih prava. Zatim, donošenje podzakonskih akata koje se posebno intenziviralo u ovom periodu krize sa COVID-om, kada je u pitanju, na primjer, sloboda kretanja. Zatim postupanje policije i sudova koji su u svom, dakle, postupanju kršili ova ljudska prava i na kraju identifikovali smo i nepostojanje ili odsustvo nekih procedura koje bi trebalo da postoje opet, pre svega u radu policije i pravosuđa, kojim bi trebalo da se obezbedi veći stepen poštovanja ljudskih prava. Da, evo upravo je evropske standarde o pitanju zaštite ova tri ljudska prava predstavila profesorica Dženeta Omerdica Univerziteta u Tuzli Pravnog fakulteta, naravno. Na što je tom prilikom evo ukazano? Na što je to ona ukazala? Pa ovako, pošto ja sam radio studiju i mi smo nakon studije organizovali 5 promocija u Bosni i Hercegovini gdje su bili prisutni predstavnici ministarstva poslova, pravde i svi, da kažem, zainteresovani stakeholderi. Ja sam predstavljao identifikovane slučajeve kroz primere, dakle ukazivajući šta smo mi to identifikovali, ukazao na greške, a profesorica Dženeta je predstavila standarde evropske, dakle jer smo u nekoj trećoj sesiji, dakle na tim predstavljanjima, mi zapravo diskutovali o mogućim rješenjima tih problema. Dakle, ja sam ih uveo kroz prikazivanje primjera institucionalnog kršenja, onda je ona predstavila evropske standarde, šta je to što nalaže Evropski sud za ljudska prava, šta je to što se traži na nivou Evrope, a onda smo u nekom trećem delu i sami kroz diskusiju nudili rješenje i predlagali kako bi neke stvari mogle da se prevaziđu u narednom periodu. Da, šta bi po vašem mišljenju sada bili neki naredni koraci naše zemlje kako bi se, jel, zakonodavstvo i zaštita pojedinih, ali i drugih prava nekako približili evropskim, odnosno uskladili u potpunosti? Pa prvo da kažem gledalcima da kad u pitanju Evropska konvencija o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda, ona je Ustavom Bosne i Hercegovine i protokoli koji su uz nju doneti, da kažem, priznata kao sastavni deo našeg domaćeg pravnog sistema, ima primat u odnosu na nacionalnom zakonodavstvom, tako da bi trebalo pre svega nacionalno zakonodavstvo uskladiti sa njom. Dakle, mi smo upravo ovom studijom ukazali šta to u ovim domenima koje smo mi istraživali nije usklađeno. Dakle, prvi korak je da se to uskladi. Naravno, sljedeći korak jeste da pogledamo malo i direktive
Evropske unije, pošto težimo dakle ulasku i u Evropsku uniju. Na primjer, Lisabonskim ugovorom je dat jako veliki primat pravu na slobodu izražavanja i mišljenja kao nužni element koje svaka zemlja mora da ispuni ako želi dakle da uspostavi jedno demokratsko društvo. Dakle, najprije da eliminišemo sve ono što nije u skladu sa Evropskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava, a onda da pogledamo malo i direktive Evropske unije i da u skladu sa tim menjamo, odnosno upodobljavamo naše domaće zakonodavstvo. Evo, pominjali ste ove prezentacije po gradovima u Bosni i Hercegovini, među kojima je Tuzla, učešće svih, ajde da kažemo, relevantnih institucija i predstavnika u svemu. Koliko su oni evo, zainteresovani da doprinesu promjenama, koliko su oni zainteresovani bili da se uključe uopšte sve ovo? Pa prvo da kažem da ovo je jako veliki projekat koji traje 2 godine i realizujemo ga uz podršku Evropske komisije u Bosni i Hercegovini zajedno sa, pored Pravnog fakulteta u Lukavici, sa nevladnom organizacijom Demokratske asocijacije Demokratske inicijative iz Sarajeva. Mi smo u ovoj prvoj fazi kontaktirali s institucijama kroz prikupljanje podataka, dakle za potrebe naših istraživanja. Paralelno sa ovim, kad smo završili studiju, radili smo te prezentacije gde moram da kažem da su se odazvali i predstavnici kantonalnih ministarstava i drugih nekih institucija na nivou Bosne i Hercegovine. Također naš partner Demokratska inicijativa, Asocijacija Demokratske inicijative Sarajeva je radila da kažem sastanke, odnosno diskusije sa predstavnicima nevladinog sektora kako bi sa njima identifikovali određene, da kažem, prostore gdje možemo da delujemo u smislu nekog predlaganja izmjena. Ono što nama predstoji sad u narednom periodu jeste proces zagovaranja sa ovim institucijama. E sad, vidjet ćemo koliko će one biti raspoložene za to. Ja verujem da hoće, jer mi smo, da kažem, već u ovim, kroz ove prezentacije, na našim prezentacijama imali zaista i predstavnike, počevši od samih ministara, recimo, pravde na nivou kantona do, ne znam, članova nekih odbora. Tako da očekujem da će tu ipak biti saradnje u smislu poboljšanja ovih politika. Da. Dakle, kao što rekao ste i vi, ova studija objavljena u okviru projekta Doprinos akademske zajednice zaštiti ljudskih prava u BiH koji financira Evropska unija i naredni koraci bi trebali biti da ovo upravo donosiocima odluka u Bosni i Hercegovini još bolje predstavite i da, ajde kažemo, lobiramo da se uskladimo s Evropskom unijom, što je neminovnost u nekoj budućnosti. Pa mi smo, dakle, u tom narednom koraku uspostavili jednu ekspertsku radnu grupu koja ima multidisciplinarni karakter. Znači, nisu samo pravnici, nego su to ljudi koji se bave i medijima, predstavnici studentskih organizacija, predstavnici nevladinog sektora, predstavnici akademske zajednice. I naš nije cilj bio samo da mi ukažemo, e, ovo ne valja, ovo radite loše, nego smo nakon ovoga izradili i određena rešenja. Ako imamo loš zakon po pitanju, ne znam, javnog reda i mira, na primjer po pitanju lažnih vesti, zato što nisu definisane, a kažnjava se za eventualno iznošenje nekih lažnih vesti, mi smo ponudili rešenje kako bi zakon mogao da bude izmenjen i ono što nas očekuje u narednom periodu jeste zagovaranje, gde ćemo sa predstavnicima državnih institucija na svim nivoima zagovarati određene izmene, ali ne na način da ćemo mi samo reći, e, ne valja, ne valja, ne valja to, nego, evo, mi smo utvrdili da to nije u skladu, ali evo i nudimo rešenje kako bi ovo trebalo da bude izmenjeno, da bude u skladu sa evropskim standardima. Ja vjerujem da veliki broj naših gledalaca zanima ova tema i ova studija. Čini mi se da je ona i dostupna na nekim linkovima. Kako doći evo do nje? Možda nešto proanalizirati, možda poslati neko pitanje, nešto. Pa evo, ona je dostupna naravno na sajtu našeg fakulteta, Pravnog fakulteta u Lukavici, dostupna je na sajtu i našeg partnera Asocijacije za demokratske inicijative, dostupna je na sajtu EU resursi, također ima još na nekim linkovima, pošto je dosta to deljeno. Da. Dovoljno je to da ukucate studije mapiranja institucionalnog kršenja ljudskih prava i vjerojatno ćete u Google-u naići na ovaj dokument. Naravno, mi smo voljni za sva pitanja, komentare, jer pored dakle, ovog zagovaranja bit će održana još jedna velika konferencija o zaštiti ova tri ljudska prava i dotaćemo se još i teme uloge ombudsmena u zaštiti ovih prava, tako da eto pozivam ovdje javno sve koji budu bili zainteresovani da možda svoj doprinos daju u vidu nekog rada ili nekog istraživanja i kažem, nadam se eto da nakon ovog dvogodišnjeg perioda ćemo imati znatno izmenjenije politike zaštiti ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. Ja vjerujem da hoćemo. Hvala vam mnogo evo za izdvojeno vrijeme i ovo gostovanje, sve informacije koje ste podijelili s našim gledaocima i svakako želim vam uspješan nastavak rada. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledaoci, gost Uzle danas bio je profesor dr. Aleksandar Ivanović, autor studije mapiranja institucionalnog kršenja ljudskih prava u Bosni i Hercegovini.